إن الحمد لله تعالى نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم أما بعد كي زحوال أزشنم الله تبارك وتعالى na njegovim velikim neizmjernim blagodatima kojim je obdario čovjeka, a posebno vjernika mu'mina. A od tih blagodati velikih jeste druženje u ime uzvišenog Allaha za ođel radi njegovog lica, njegovog zadovoljstva. Ja se zahvaljujem organizatoru ovog skupa, SD organizaciji i domaćinu ovdje BKZ udruženju organizaciji, kako da je nazovem, i također vama svima koji ste došli, odazvali se na ovo druženje. Vidim da vas ima iz raznih mjesta, iz daleka, mnogi su prevalili stotine kilometara da dođu ovdje. Inšallah htjela da je to po uzoru i ugledu na one najbolje koji su hodali po dunjaluku da stječu na nauku. Nama je Allah to olakšao, znajući našu slabost, da možemo dolaziti, jel tako, na ovaj jedan jednostavniji, ljepši, ugodniji način. Međutim, pored toga treba žrtva. Ne može bez žrtve. Kao što se zahvaljujemo i našim dajama koji su danas ovdje, šejhu Kenanu, Irfanu i šejhu. Šejh nam je trebao ovdje doći sjediti kod nas. Šejh Rešad. Ehlan o sehlan. Allah spožio da vam svako dobro. Ja u mojim druženjima, vi znate, obično volim da druženja budu na način da ne bude samo priča vezana za rekaik, ona predavanja koja ja definišem, možda nisam u pravu, koja se ispriča i zaborave. Rekaik, to je priroda rekaika. Saslušaš, dati snage, kao onaj doping koji popiješ ono jedan C vitamin i on te malo osježite i opet nakon toga vratiš ti isti, ko što si bio. Ali ne može ni bez toga. Pa ćemo podijeliti naša predavanja, da prvo danas predavanje i sutra bude nešto naučno, a ova dva danas druga koja će biti, ona će biti te druge rekaikske prirode. Molit će Allah da učinu tome hajr nama svima. Mi smo nekada davno ovdje na našim druženjima, ja se ne sjećam kada, možda prije godina, govorili nešto o zakletvi. Pošto često se pitanja postavljaju u vezi sa zakletvom, kakav je propis, kako da iskupim zakletvu, kada se zakletva smatra validnom, kada se smatra ništavnom i tako dalje. Pa smo o tome pričali i govorili smo, možda nismo obuhvatili cjelinu kao cjelinu svu, jer to je jedan predmet koji se na fakultetima izučava cijeli semestar. Pa je nelogično da ga mi završimo za jedno ili dva ili tri predavanja, ali tako. Međutim, spomenuo sam neke osnovne, znači, stvari vezane za zakletvu, a ovoga puta danas, znači u prvom predavanju i sutra u zadnjem predavanju, četvrtom, govorit ćemo nešto vezano za zavjet. Za zavjet. Zavjet je da čovjek sam sebe obaveže nečim čime ga nije islam obavezao. Sam sebi stavi nešto u obavezu što nije, znači, ovaj bila njegova šerijatska obaveza. Većina islamskih učenjaka kaže da je zavjet mekruh. Da čovjek samog sebe obaveže nečim što nije šta tvoja obaveza. To većina učenjaka tako definiše iz razloga što je poslanik, sal sam rekao u hadisu koga bilježe Buhari i Muslim, kaže zavjet ne može ništa promijeniti od onoga što Allah odredio, nego kaže tako se samo od škrtice nešto izvuče. On ne može drugačije ništa dat osim da se šta? Zavjetuje, da samog sebe obaveže. Alhamdulillah.
Ramukilom. I kaže u drugom hadisu kod Muslima, kaže nemojte se zavjetovati, jer zavjet ne može promijeniti ništa od kadera, od onoga što je već određeno. I kaže zavjet ne može čovjeku ništa priuštiti od onoga, mimo onoga što je određeno. Pa je u osnovi da se čovjek zavjetuje, a to je pokuđeno. Jer čovjek sebe obavezuje nečim čime te Allah nije obavezao. Allah je uzvišen nas mogao obavezati time što si ti sebe obavezao, mogao nas obavezati i opteretiti nas i moje pravo na to. I nikoga ne bi mogao pitati zašto gospodaru. Međutim, nije to učinio iz milosti prema nam. I u vjeri ništa nije teško propisao i onda ljudi dođu i opterećuju sami šta? Sebe. Međutim, pored toga što je mekruh učiniti zavjet, čovjek kada se zavjetuje mora to ispuniti. I to je situacija kad si dužan da ispuniš mekruh. Znači, mekruh, učinio si nešto što je mekruh i moraš to nakon toga ispuniti. To je vid, ne znam da li bi smio reći, tako se izrazi, možda bilo puno, da kažemo vid kazne onome ko se zavjetovao. Allah te nije obavezao da ti moraš, ne znam, udjeliti od svoga imetka desetinu. Allah te nije time obavezao. I ti sam sebe obavežeš. E budući da sam sebe obavezao nečim, čime te Allah nije obavezao, e sada to moraš šta? Moraš to, znači, ispuniti. Uzvišeni Allah kaže ثُمَّ لِيَقْدُوا تَفَثَهُمْ وَلِيُوفُ نُذُورَهُمْ وَلِيَطَوَّفُوا بِالْبَيْتِ الْعَتِيقِ. Potom neka uklone sa sebe neprijatnosti i neka svoje zavjete ispune. Znači, naređuje uzvišeni Allah da se zavjeti ispune. I kaže poslanik Al-Sarame u hadisu, kod Buhari i kod Muslima, ovo je Buharija u stvari verzija, kaže ko se zavjetuje da će Allahu biti pokoran, neka ispuni svoj zavjet. A ko se zavjetuje da će biti nepokoran, neka ne ispunjava svoj zavjet. Neka ne ispunjava svoj zavjet. I došlo u hadisu Imrana ibn Husajna da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao najbolje generacije su najbolja generacija ona koja živi u mom stoljeću. Potom oni koji slijede. Kaže Imran, ne znam da li je spomenuto dva ili tri puta. A ima rivajet kod imama Ahmeda gdje spominje četiri puta. Četiri generacije. Iako je poznato tri. Ali ima, znači, rivajet u kome je spominje četvrta generacija. Kaže, potom će doći, kaže ljudi, kaže poslanik sallallahu sallame, koji će se zavjetovati, a neće ispunjavati. Zavjetovati, a neće šta? Ispunjavati. I koji će varati, a neće biti povjedljivi. I koji će svjedočiti prije što svjedočenje od njih bude tražilo. I kaže, među njima će se pojaviti gojaznost. Ovdje kada je rečeno, oni će se zavjetovati, neće šta? Ispunjavati. Je li to došlo kao pohvala ili pogrda? Pogrda. Znači, dužan je čovjek da ispuni ono na što se zavjetovao. Je li tako? I na kraju sad Isa kaže, i među njima će biti gojaznost, to nećemo tefsiriti. To nećemo tefsiriti, to ćemo preskočiti. Radi mira u kući, je li tako? Jer nema od nas niko da se žali da je, je li tako, neugojen. Da Allah bude na pomoći. Yufuna bin nazri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Oni ispunjavaju svoje zavjete i boje se dana, plaše se dana čija će, znači, kob zlo biti prisutno, znači u širokim razmjerama. Svugdje će biti prisutno. Dobro. Znači, čovjek koji se zavjetuje mora šta? Mora ispuniti. Vađib mu je da ispuni svoj zavjet. Zavjet može biti prvo da se radi o pokornosti uzvišenom Allahu azza wa dželle. Kao da se čovjek obaveže da će obavljati nešto što je šerijat onako propisao, poput namaza, poput posta, poput zekijata, poput sadake i slično tome. A može biti da se obaveže na taj ibadet da će ga obavljati u određenoj formi, kao na primjer da se zavjetuje da će obavljati namaz u određeno u prvom vremenu, na primjer. Pa je dužan to sve ispuniti. I nema pravo, znači,
da ostavi to, znači neispunjeno, taj zavjet. Dobro, ako se zavjetuje da će ispuniti, da će pet vakata namaza klanjati, taj zavjet ne vrijedi. Zato što je Allahova naredba čovjeku da obavlja pet vakata namaza i da daje zekijat, obavi hađ, to je puno više od onoga čime čovjek sam sebe obaveže. Tako da to je beskoristan govor, prazan govor, koji nema, znači, nikakvog efekta. Čovjek ako se obaveže da će Allahu učiniti pokornost nekakvu, dužan je da to ispuni, bez obzira bilo da se zavjetuje općom pokornošću, bez nekakve protuusluge, ako možemo tako kazati, ili s protuuslugom. Kako? Što ovo znači? Čovjek kaže, zavjetuje se Allahu, ja ću uraditi tako i tako i tako od ibadeta. Svaki dan ću učiti džuz Kur'ana. Zavjetuje se. U narednim mjesec dana. Naprimjer. To je pokornost bez čega? Bez protuusluge. Ništa čovjek nije. Za razliku od onoga koji kaže, ako Allah da, da mi dijete se izleči, da ovo sve, ova operacija i sve ovo prođe, kako može biti najbolje, ja ću svaki dan, u narednim mjesec dana u džuz Kur'ana. Pa u jednom slučaju ima protuusluga, u drugom šta? Nema, ako možemo tako kazati, protuusluga, ne znam kako drugačije da se izrazim, uglavnom, znači čovjek je zavjetovao se da će nešto učiniti ako mu se desi to ili i to. Pa je dužan, znači, da ispunjava ovaj zavjet, zato što poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže u hadisu, ko se zavjetuje Allahu da će mu biti pokoran, neka mu bude pokoran. Neka mu bude šta? Pokoran. Naravno, ja ću izbjegavati ovdje spominjanje argumenata, svi da vas ne tušimo time. Pitam je samo da shvatimo, da razumijemo biti suštinu. Ponekad je čovjek dovoljno da čuje jedan dokaz, da zna jedan dokaz, da zna općenito nekakav propis. Mi ne možemo uvijek znati sve propise detaljno i argumente i kako odgovoriti na te argumente i kako ih shvatiti, kako ih pomiriti s drugim dokazima. Ali mogu znati propis i imam jedan dokaz koji mi ukazuje i ja idem svojim putem, to je ono što znam. A ako se zapne nekad iskomplikuje situacija, onda ima znači način kako da se dođe tako do rješenja. Vi znate kada je Omar radijallahu anhu rekao, Allahu poslaniče, kaže, zavjetovao sam se u džahilijetu da ću provesti jednu noć u Mesdžidul Haramu, jeli, u itikjafu. Pa kaže, ispuni svoj zavjet. Pa je to bila pokornost čak koja je vezana prije čovjekovog šta? Prije čovjekovog islama. Čovjek se zavjetuje na nešto što ne može ispuniti. Zavjetuje za nešto što ne može ispuniti. Ponekad ljudi ponesu ga emocije i zavjetuje se na nešto jer on ne očekuje da će to biti. I onda se to desi i onda prelama. Meni je čovjek jedne prilike došao, sam bio student. Možda je bila 99. Kaže on, ja bio u džamiji, čekali smo čas, onako sjedli malo, učili Kur'an, šta smo radili. I kad on meni priđe, kaže, ja bi nešto tebe pitao. Pitaj, kaže, ja sam se, kaže, zavjetovao, ako mi se brat oženi, da su zaklati 40 ovaca. Brat nešto nije htio se ženiti, nešto bio, nije mu se ženilo. I oženi se on. Kaže, šta sad da radi? To je to, znači, bez razmišljanja zavjetuje se i onda nakon toga ovaj čovjek napravi sebi, znači, problem. Ko se zavjetuje da će učiniti nešto što ne može, nije dužan to učiniti. Zavjetuje se da će učiniti nešto što ne može, nije dužan to ispuniti. Došlo je u hadisu, Enes ibn Malika, kod Buhari i kod Muslima, da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme vidio čovjeka koji hoda između dvojice ljudi, nose ga. Pa je upitao šta je s njim, kaže, rekao je da će ići do Kjabe tako pješice. Ovi mu pomognu i zavjetuje se da će do pješač do Kjabe. Kaže mu poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kaže, Allah nema potrebe, kaže, Allah je, kaže, neovisan o tome da on samog sebe kažnjava. Allah je milostiviji puno, je li tako, oslobodio je čovjeka hađa koji ne može hodati, a on hoće na takav način da ide, znači. Pa je rekao, kaže, naredite mu, kaže, da uzješe. Naredite mu da uzješe. I došlo u hadisu,
Ukbeta ibn Amira da je njegova sestra zavitovala se da će ići pješce isto tako do, na hađ i bosa i da neće imati na glavi mahrame, znači imati pokrivač na glavi. Pa je poslanik, sam vam rekao, kaže, naredio je, kaže, neka uzješe i neka pokrije glavu i neka posti 3 dana. Ovaj rivajt je daif. Ovaj hadis je daif. Ali došlo u drugim predajama, a naredio je da se iskupi i došlo je u hadisu kod muslima, kaže se, iskupina za zavjet je kao iskupina za zakletvu. A kakva je iskupina za zakletvu? Ko će nam kazati? Oslobađanje roba. Dobro. 3 dana posta. Ima li drugo mišljenje? E, jeste, slobodno roba. Šta onda? Nema ga. Ne može, dobro, u redu, fino. To je propis, tamo, lijepo. Šta dalje? Molim? 3 dana posjeti. Prvo to je. Malo treće mišljenje. Mogu ja na arapskom reći. A evo, šećer ukaz, reci. I ta mašat mesakin. Evo, kisvetuhum evo tahriru rekam. Pa melem jeđit fasijamu. Aha. Znači, ovaj smo redoslijed tijeli. Da se oslobodi rob. Ili da se desi romaha nahrani. Ili ih odjemnuti. Odjeću im kuptu koju mogu klanjati. Ako ne nađe od ovo troje, nema mogućnosti, ili nema, kao što ne nađe, nema roba da oslobodi, ili nema mogućnost, nemam ja para da nađem 10 siromaha, ti mogu im kupiti odjeću. Kaže, ako to ne može, e onda postim 3 dana. Kod nas kaže, prekršio zaklad, kaže, nema veze, kaže, postiš 3 dana, a ima na računu, tamo računi pucaju one cifre. Nema za tebe posta, ma ti da kupiš odjeću siromasima, ili da ih nahraniš. Između te 3 stvari prve biraš, znači rob i odjeća i hrana. Biraj šta hoćeš, šta ti volja. A ako ne uspiješ, onda se vraćaš na šta? Na post. Tako je propis. Tako je, znači, propis za šta? Za zakletvu. To da zapamtimo, pošto to je, ne može proći 3 dana da to pitanje neko ne upita. A kako ide? Kaže neko, uradio se tako, tako, prekršio sam zakletu, kaže, odgovor je, iskupi se, je li tako? Što kraće, kaže, dobro, a kako je iskupina? Iskupina je, znači, na način kako je spomenuto u suri El Maide. Dobro. Čovjek koji se zavjetuje da će nešto učiniti što ne može, je dužan da se iskupi. On to neće ispuniti, naravno. Ali je dužan sad da se iskupi? E, to je razilaženje među islamskim učenjacima. Kao i po brojnim drugim pitanjima, desilo se šta? Razilaženje. Da li će se iskupiti ili se neće iskupljivati? Jedna skupina učenjaka kaže neće se iskupljivati, nema nikakve obaveza, ništa. Uzvišeni Allah kaže la yukellifullahu nefsen ila usaha. La yukellifullahu nefsen ila ma ataha. Allah ne opterećuje čovjeka mimo njegovih mogućnosti. To je, kažu, mimo njegovih mogućnosti i nema nikakve to nema nikakve, znači, nema nikakvog značenja takav zavjet. I kažu, isto rekao je poslanik, kad vam nešto naredim, učinite od toga što možete. Kad vam nešto naredim, učinite od toga šta? Što možete? A on to ne može učiniti. Je li ispravno dokazio to ima hadisom? Ja vam ne dam da se uspavate. Je li ispravno dokazio to ima hadisom koga sam spomenuo, da čovjek koji se zavjetuje na nešto što ne može ispuniti, da nije dužan to ispuniti? Što? Pa u Kur'anu stoji da Allah ne... Pa to je isto značenje. Kako je u Kur'anu stoji da Allah ne opterećuje čovjeka mimo mogućnosti? I hadis kaže, kad vam nešto naredim, Allahu poslanik kaže u hadisu, kad vam nešto naredim, učinite od toga koliko možete. A on ne može to učiniti. Nije poslanik ništa naredio tebi. A u hadisu se kaže, kad vam nešto naredim,
Iza amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum. Ono što možete vi, ali to je naredba, došla ti nada Allahu poslanik nešto naredi, jeste Allahu poslanik, ja ne mogu sve to tako ispuniti. Ispuni koliko možeš. Ali ovo nije naređeno, samog sebe obavezao. Pa dokazivati, ponekad hadis, braćo, može biti dokaz, može biti sahih, ispravan, ali je pogrešno sa njim dokazivati. A ponekad može biti dokaz jasan po tom pitanju, ne može biti jasniji, ali je neispravan. Pa ni jedno ni drugo ne vrijedi. Nego mora dokaz biti ispravan i mora biti jasan ili bar da se može uklopiti u značenje arapskog jezika i da se njime dokazuje. Jel u redu? Drugi skupina učenjaka kažu da treba da se iskupi i to je najispravnije mišljenje, da se treba da se iskupiti kao što se iskupljuje za zakletvu. Kao što se iskupljuje za zakletvu, našto što se kaže u hadisu da je iskupina za šta? Za zavjet kao za zakletvu, hadis kod muslima. Iskupina za zavjet je kao za zavjet kao iskupina za zakletvu. Yes. Ako se čovjek zavjetuje da će činiti nešto što nije u njegovoj ruci, na nešto što ne da ne može učiniti, može on to učiniti, ali nema pravo da to čini jer nije to njegovo vlasništvo. Kao ona žena što je uzela devu od poslanika, koja se zvala Al-Dba. Zvala se deva poslanika, zvala El-Al-Dba, pa je uzjahala tu devu i došla sa njom iz Mekke u Medinu, učinila hidžu, pobjegla od Kurejšije. Pa kad je došla, kažu, Allahov poslanik, kaže, ona se je zavjetovala, kaže da ako je Allah izbavi i ta je deva donese u Medinu, u Medinu kaže da će je zaklati. Kaže, ružnog li kaže zavjeta. I ružno je to, kaže, čime ju je nagradila. Ona, jel tako, spasila se Allahovom odredbom posredstvom te deve i na kraju to će biti da je zakolje. To onaj, Arapi kažu, Žezao Sinimar, kada mu je napravio onaj toranj veliki, pa ga bacio sa vrh tornja, da ne bi još nekome napravio takav toranj. Kaže, nema zavjeta u nepokornosti, niti ima zavjet u onome što čovjek ne posjeduje u svojim rukama. To nije tvoje, to je znači nevezano jeli za tebe, pa ne možeš to ni učiniti. I nije se dužna osoba u tom slučaju iskupiti, jer poslanik sam nije naredio ovoj ženi da se iskupi. Ko se zavjetuje da će dati sav svoj imetak kao sedaku? Zavjetuje se čovjek da će sav svoj imetak dati u šta? U sedaku. Jedna skupina učenjaka kaže da mora dati sav svoj imetak tada. Zavjetovac, daći sav imetak u sedaku, uzmeš sve, sabereš što imaš i daš. Je li davati imetak na Allahovom putu, je li to pokornost ili nepokornost? Pokornost. Kažu poslanik, on kaže od Isu, ko se zavjetuje na pokornost, neka šta? Ispuni. A ko je zavjetuje na nepokornost, neka ne ispunjava. I kažu, došao je Ebu Bekr poslaniku sa cijelim imetkom, pa je to šta? Primio. Došao je Omer sa pola imetka, pa je to šta? Primio od njega. Pa kažu, treba dati sav svoj imetak. Kaže druga skupina učenjaka, ne, kaže daći trećinu. Trećina, a trećina je šta? Mnogo. Tako. Daj trećinu, a trećina je mnogo. Trećinu daš, kaže da ostaviš svoje nasljednike bogatim, to je bolje nego da pružaju ruke. Jel od fika da čovjek ima imetak i podijeli sav svoj imetak drugima, a svojim nasljednicima ne ostavi ništa? To nije dozvoljeno, znači u dini islamu tako čini. I kada je Ka'b ibn Malik, kada mu je uzvišeni Allah oprostio zbog poznatog događaja, jel tako? Kaže, od moje teobe jeste, kaže, da ću podijeliti svoj imetak radi Allaha i poslanika, radi Allaha i jeli poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, da dijeli ga kako želi. Pa je rekao poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, kaže, zadrži sebi nešto od svoga imetka, to ti je bolje. Pa mu nije dozvolio da podijeli cijeli imetak. Kaže, onda će ostaviti sebi
udio iz Hajbera. Ostavit sebi udio iz Hajbera. Ima učenjaka koji kažu da ne mora ništa u tom slučaju dati. Uglavnom, ovdje je problematično u svemu ovome postupak Ebu Bekra i Omara. Postupak Ebu Bekra i Omara ukazuju da bi bilo dozvoljeno u situacijama određenim dati cijeli imetak. Ako se ne vrame, da sam negdje čitao kod islamskih učenjaka koji kažu ko bi bio tog ubjeđenja koje je Ebu Bekra i Omara i tog oslonca na Allaha da može dati da se ne boji, da bi mogao u protivnom da čovjek ne daje nego šta jednu trećinu. Međutim, ako bi čovjek dao cijeli svoj imetak i time napravio nepravdu svojim nasljednicima, čovjek ima firmu. I ima para. I sve sa računa odme, ode i podijeli. Ništa ne ostavi. I u par dana firma ide, jeli, pare dolaze, obrt ide, nikakav problem. Jeli, učinio nepravdu kako djeci, ženi, nikome. Ne bi bio problem. Ali ako čini nepravdu svojoj porodici, svojim nasljednicima, e onda mu to nije dozvoljeno. To mu nije. Jer čovjek kad dobije nekakav imetak, on počinje prvo od sebe. Kako kaže poslanik, kad ti dođe nekakav imetak, počinje od sebe i od svoje porodice. I zato se daje od onoga što je, kao sadaka se daje, šta? Jes eluna kema da jum fekun. Pitaju ti šta će davati. Kaže uzvišeni Allah, kulil afu. Ono što ti, pre ono što o čemu si, nisi vezan za to. To ti prelazi preko tvojih potreba. Ti ali to što te ostane. Pa je čovjek, znači imeta koji dođe, on je najpreči, znači, njemu. I uzvišeni Allah, i kaže poslanik, nema štete ni štetenja, nema štete nanošenja sebi štete, ni drugom se šteta ne smije nanositi, pa neće nanošiti štetu, znači, ni svojim nasljednicima. Ko se zavjetuje da će klanjati u Bejtul Makdisu, dovoljno je da klanja u Mesdžidul Haramu. Čovjek se zavjetovao da će klanjati gdje je? U Bejtul Makdisu. Došlo je u hadisu da jedan čovjek rekao Allahu poslaniče, ja sam se zavjetovao, ako Allah dadne da oslobodiš Meku, kaže klanjaću dva rekiata u Bejtul Makdisu. Pa mu kaže poslanik, salosanem, nakon da kaže klanjaj ovdje. Klanjaj u Mesdžidu Haram. Kaže Allahu poslaniče, ja sam se zavjetovao tamo. Kaže klanjaj ovdje. Ali ja tamo. Kaže kako hoćeš. To je, čovjek ponekad misli, jel tako, to je bilo u vremenu, jel tako, propis, ljudi ne poznaju propise, nisu znali ashabi, Allahov poslanik, ja nisam, možda mislio da Allahov poslanik nije čuo, nije razumio njegovo pitanje, nije, klanjaj ovdje, jer je namaz ovdje vrijedniji nego tamo za koliko puta? 59.000. Ovi još što su, 99.000. Je li telefonom ili je računa? Mašallah. Namaz u Mesdžidu Haramu vredi za 100.000 namaza. U redu. Mimo poslanikove salasam džamije i mimo Bejtul Maktisa. A u Bejtul Maktisu vrijedi 500 namaza. Znači, poznati rivajeti su da je 500 namaza i svi su daif. Svi ti rivajeti od 500 namaza su da ispravan rivajet je 250. Četvrtina vrijednosti namaza u poslanikove salasam džami. To su najispravniji rivajeti. Moglo bi se njima možda pregovarati s jedne strane, ali su ispravniji puno od ovih koji govore o 500 namaza. Iako je to poznato da je 500 namaza. A koliko bi sad bio vrijedniji puta? Ha? 400.000 puta. 400.000 puta. Dobro. Subhanallah. Možeš zamisliti to. Kakve su to nagrade? Dobro.
čovjek se zavituje da će šta? Ići negdje mimo. Što mi kazao? Često je 40 hiljada. 400 puta. Hajde nek bude da je vrijedno. Nek bude da je vrijedno. Čovjek se zavjetuje da će otići u jednu džamiju da bi radi nje ošao radi džamije. Kaže, ja idem sad odavde džamiju, jednu posebno, jedna lijepa džamija napravljena i ode on iz, ne znam, ode iz Štokholma u Göteborg samo da klanja u tu džamiju i da se vrati kući. Taj zavjet je neispravan i ne smije ga ispuniti. Ako ide samo radi čega? Samo radi džamije. Jer ta džamija što je napravljena nova u Göteborgu, koliko god da bila lijepa, njen namaz i namaz u jednom mesečidu gdje se ljudi okupljaju u Štokholmu je ista. Namaz je isti. Samo se tri džamije u tom pogledu odlikuju i ima jedna odlika kojoj džamiji? Kuba. Džamija Kuba ima jednu posebnu odliku, ali se ne smije putovati zbog te džamije. Nego kad se nađeš u Medini, onda je podsjetiš radi toga. A nećeš samo kazati, odo u Kuba, klanjem dva rekjata i vratim se nazad radi umre. Ne, to niš radit. Nego se putuje radi koliko? Radi tri džamije se sedla pritežu. Znači, poduzima se putovanje i kreće čovjek na put radi tri džamije. Nema četvrte. Jer mjesto do Kuba dođe nešto usputno, a nije ciljano šta? Prevashodno. Nije samo znači zbog toga čovjek otišao. To su zabrane, braćo, koje su došle. Mudrost toga zbog čega je, kako je vrijednost namaza. Čovjek može otići u drugu džamiju da klanja radi toga što će čuti predavanje, nije problem. Radi toga što se ljepše klanja. Upotpunjavaju se ruknovi, tako da nije ni to problem. Ode tu u tu džamiju zato što je veći džemat. Sve to, znači, sve to efekti spor nije putovao zbog džamije u redu, nego ima nekakva korist zbog koje čovjek ide, ali ako ideš samo zbog ibadeta striktno, znači, to bi bilo, znači, da nema ti, znači, nekakvi dodatni efekata, onda to putovanje ne bi bilo ispravno. Dobro. Imamo nešto što zove zavjet u srdžbi. I to ljudi obično se zavjetuju da ako nešto učini da će tako i tako, ta srdžba je problem. I najviše je problem su srdžba gdje je? U braku, u razvodu. Nije u braku, nego u razvodu. Dobro, u braku da, ali najgora kad dođe u srdžba, razvod dođe. I najgore je u tome svemu kad dođe treći razvod i srdžbe. I to isto ne može proći dva dana, ne mogu proći da neko ne kaže, ali ja sam, kaže, to i srdžbe uradio. Ili kaže, razvio se, ne kaže, ali nisam bio ljut. Kakve to ima veze, izbio ljut ili izbio ljut? Šta nas to zanima, jesi ti bio ljut ili izbio ljut? Kakve to veze ima? Čovjek ne razvodi svoju ženu kad je ljut. Malo ko razvede ženu, je li tako, sjede, roštilj pripremila ona, oni sjeli, uče im ilahi i kaside, oni u pokući smješkaju se, jutro ustali, osvanuli, radosni, veseli, djeca se igraju, i on kaže, sad sjedni ovdje, kad su oni bojeli, pojeli kolač i popili sok, sad kad je slučaj hruma živa bila, ja bi te nešto saopćio. Reci živ bio, eto kad je ti razvedena. To je u 100 godina jednom da se desi puno. Nego čovjek to radi upravo u srdžbi. Razvio u srdžbi, to je to. Ti znaš šta govoriš, moraš paziti šta govoriš i kad si u srdžbi i kad si šta? Srdžba koja je validna i u kojoj se čovjek ne uzima za ono što kaže, jeste srdžba kada je van sebe. U srdžbi je bio, razvio ženu u srdžbi, istog momenta slomio sav svoj telefon i bacio ga i sve nakon toga prođe ga srdžba. Kaže, znaš ti šta su radio? Kaže, šta sam radio?
Kaže, pa razveo si me, kaže, i slomio si telefon. Pa ništa od toga nisam uradio. Smiješno. Ne sjeća se ničega. Sržba bila gdje je bio šta van sebe. E, to je sržba oko koje ne vrijedi razvod. A to je sržba samo malo se naljutio, nešto naljutio se, ovaj mukamo nekakva i on je razveo. Ne, ne, to je... Doduše ima i ona sržba o kojoj je Ibnul Kajim govorio. Ibnul Kajim je o tom pitanju napisao zasebno djelo. Razvod u sržbi. Zasebnu studiju napisao. Pa je on to podijelio tri skupine, on je tu uzeo jedan blaži stav po pitanju čovjeka koji razvodi ženu, ali mi ne govorimo o razvodu. Tema predavanja nije šta? Razvod, zavit. Dobro, kad smo već počeli. Ibnul Kajim, rahimahullahu ta'ala, kaže da čovjek koji problem je, kaže, u prvom stepenu, kad čovjek razvede ženu, ljut malo, ali zna šta govori, potpuno svjestan, kaže, nema razilaženja među ulemom da je taj razvod validan. Završeno. Treći ovaj stepen, kada je čovjek van sebe, kaže, nema razilaženja da to nije validno, da se ne broji. Ali ostaje ovaj u sredini stepen problem. Kada čovjek, kada srdžba ispriječila se, dobro me slušajte, srdžba se ispriječila između njega i njegovog nijeta. On ne bi, ali srdžba ga je navela da to kaže. Ha. Nijet mu govori da to ne uradi i on to ne bi uradio što tiče njega i nijeta. Ali ga je srdžba navela i srdžba se ispriječila između njega i njegovog nijeta i razveo. E, to je stepen oko koga postoji među islamskim učenjacima razilaženje. Je li to validan razvod ili nije validan razvod? Pa ko je gledao u nijet, šta će kazati ovi s desne strane? Nije. Ha? Nije. A ko je gledao u riječi koje je kazao, jer kaže, mi sudimo po onome što kaže, ja ne znam šta je u tvome srcu. Kad ja dođe, sjede ispred kad je, kaže, kad je, alvala, ja nisam to nije. Kaže, kad je, Boga, ja ti u srce ne mogu pogledati. Ja ti mogu pogledati šta, mogu čuti ono što si kazao. A ti si je razveo, jesi li? Jesam izgovorio. Znaš da si govorio? Znam da si izgovorio. Znaš šta si rekao? Znam šta sam rekao. Ali ja nisam, nije to moj nijet bio tako, ja, pa je tu negdje šta na sredini. Evo, kod tog stepena je razilaženje među islamskim učenjacima. Ibnul Kajim je odabrao da u tom slučaju ne dešava se talak. Rahimehullahu ta'ala. Dobro, srdžba je inače problem. Družimo se mi danas malo sa srdžbom. Indirektno. Ovo ćemo nastaviti, inšallah, u sutrašnjem predavanju. Zapamtite dok smo došli do srdžba, zavjetu srdžbi. Kada je podne? Ima još 25 minuta još ima. Dobro, možemo da ovo završiti. Čovjek se zavjeti u srdžbi. Ako zavjeti čovjek u srdžbi, dužan je da se iskupi ako ne ispuni to duženje da se iskupi onako kako se iskupljuje za zakletvu. I to je stav imama Šafije i kaže da se Ebu Hanife vratio to mišljenju i imam Ishak. Ibn Munzir i drugi. I to spremstvo skupina sahaba. Došlo je u hadisu da je poslanik, sam sam rekao, nema zavjeta u srdžbi. Nema zavjeta u srdžbi. A onaj ko se zavjetuje, neka se iskupi kako se iskupljuje za zakletvu. Međutim, ovaj hadis je neispravan. I ovaj hadis ima mahanu lancu prenosilaca. Ibn Abbas je upitan o ženi koja se zavjetovala da će dati svoju grtač ako ga obuče, da će ga pokloniti nekome.
Pa kaže, dobro, kad se je zavjetovala, kaže, je li bila ljuta ili je bila, je li znala šta govori? Kaže, bila je ljuta. Kaže, Allah, Allahu se čovjek ne približava u ljutnji. Neka se, kaže, iskupi. Allahu se čovjek ne približava u ljutnji, kaže, neka se iskupi. Kakva je razlika između ovoga i braka, razvoda braka? Što ovdje ljutnja je uzeta u obzir, a u prvom slučaju nije? Lakše je možda ispuniti ovaj zavjet što se tiče zakljeta nego brak. E, jeste, teže je sigurno. Lakše je zato. Valja trpiti punicu i jeste, sigurno. Ha? Jedno je propisano, drugo nije propisano. Kako, kako? Jedno je brak i farsi. Ti si to lijepo rekao, samo bi trebalo malo sto oblikuje da bude jasnije. Odgovor je u riječima Ibn Abasa. Kaže, Allahu se čovjek ne približava šta? U ljutnju, u srdžbi. Ovdje se radi o tome da ti činiš ibadet. Ha. I srdžbe, i hoćeš da učiniš ovaj ibadet, jer je zavjetovanje ibadet, zakletva ibadet. Ne smiješ se zavjetovati nikom drugom mimo Allahu, je li tako? Ni zaklinjati se nekim mimo Allaha. Znači, ovdje se radi o ibadetu, pa ga nema u srdžbi. A vamo se radi ništa, razvod braka nije, je li tako? To je Allahu najmrže dozvoljeno djelo, je li tako? Kako je došlo u Daif hadisu. Hadis da je razvod braka Allahu najmrže dozvoljeno djelo je mursel, kako kaže Buhatim Razi i drugi učenjaci. A ima i mahanu u samom tekstu hadisa. Najmrže Allahu dozvoljeno djelo. Ebgadu halalin ila Allah. Najmrže je dozvoljeno djelo. Dozvoljeno djelo, definicija dozvoljenog djela je isto kod učenjaka islamskog prava, fikha, ili usul fikha, islamske metodologije, definicija je ono što činio ili ne činio isto ti je. Mubah. Pa je Allahu najmrže nešto što mu je isto. Ne uklapa se nikako. Ne može biti Allahu sve što je mrsko, to ne može biti šta? Može biti dozvoljeno. Najmrže je Allahu dozvoljeno. Najmrže je Allahu dozvoljeno. Znači ima nešto što je dozvoljeno, Allah dozvolio, ali to mrzi. Nema. Ponekad je razvod braka vađib, farz, moraš se razvesti. A ponekad je haram. A ponekad je mekruh, ponekad je sunet, ponekad je vađi, ponekad sad oni pet ahkamu teklifije koje imaju, tako biva i ovaj isto i razvod, tako biva i razvod braka. Na isti, znači na isti način. Pa je rekao Ibn Abbas, šta? Allahu se ne približava osoba u srdžbi. I ovo je bitno, znači da ne bi neko kazao, dobro, gdje je razlika ovdje? Ha? Razlika jer islam, braćo, ne razdvaja isto niti spaja različito. U islamu nikad dvije različite stvari neće biti spojene u propisu, a dvije iste stvari neće biti razdvojene u propisu. I to je od odlika islama. Sve drugo ti možeš u riječima, ne znam, i ljudi, i učenjaka, od odlika šerijatskih dokaza ima i skupina. Jedna od tih odlika jeste da su kalup koji vrijede za sve ljude. Za razliku od riječi ljudi, zakona koji su ljudi postavili i svega i svačega, može vrijediti za jedne, ne može vrijediti za druge, može vrijediti u jednom vremenu, ne može vrijediti u drugom vremenu. Šerijatski dokaz znači vrijede za sve ljude i vrijede u svakom vremenu. Mi smo govorili, ovaj spominjali smo pitanje zavjeta. Ako se čovjek zavjetuje prije svoga islama, je li tako? To ćemo nastaviti inša Allah sutra.